6. april, ali ono je od pre 20 godina, mogao bi da se zove danom koji je promenio mnoge živote. Na taj dan počela opsada Sarajeva, nakon čega je usledio višegodišnji rat na prostorima Bosne i Hercegovine. Tog dana danas su se prisjećali i građani Beograda kao i Sarajeva. Glavnom gradu Bosne i Hercegovine je naša Žana Bulajić. Žana, kako je obeležena godišnjica? Ivana, godišnjica 20 godina od početka rata i početka opsade u Sarajevu obeležena je centralnom manifestacijom koja je nazvana Sarajevska crvena linija. Duž ovog spomenika, znači od Večne vatre pa ovim centrom grada, postavljeno je 11.541 stolica u spomen na svaku od tih žrtava koje su poginule u te tri godine do 95. godine. Inače, tokom dana, kažem, ovdje je održan kulturno-umetnički program, ali i građani Sarajeva ili građani drugih gradova iz Bosne i Hercegovine koji su došli na ovaj dan u ovaj grad, praktično od ranog jutra ostavljali su na tim stolicama cveće i poruke. Te stolice su tokom celog trajanja ove manifestacije ostale prazne. Tokom rata u Sarajevu poginulo je 1600 dece. Ovdje, nedaleko od ovog dela gde mi stojimo, nalazi se i spomenik deci. I tu su brojne delegacije iz samog regiona, pa recimo bio je i šef švedske diplomatije Carl Bildt, ostavljale su poruke i vence i došli su da se poklone toj deci. Mi smo tokom jutra obilazili ovaj centar grada i pratili ovo događanje. Razgovarali smo sa tri generacije Sarajlija. Ono što je zajedničko za njih jeste da su oni praktično proveli celo to vreme, 44 meseca u Sarajevo. Živjeli su pod granatama, najčešće bez vode i bez struje. Oni nisu iste veroispovesti, ali ono što im je zajedničko da imaju teška i bolna sećanja na te dane. Dugačak niz praznih crvenih stolica. Svaka od njih sećanje na 11.541 žrtvu tokom 44 meseca opsade Sarajeva. Rano jutros na nekim od njih već je stajalo cveće i poruke. Na video bimu imena žrtava, u tom dugačkom nizu i imena čitavih porodica. Sabina je imala samo 8 godina kada je rat počeo. Sa suzama u očima gleda prazne stolice i prisjeća se tih dana. Kaže da tek sada sa dvogodišnjim sinom preživljava deo detinjstva koju je rat oduzeo. Ja sad kažem, ja se osjećam svako dijete, mislim, sa svojih mnogo godina koliko imam. 28 godina, osjećam se kao da sam još uvijek neka beba, dijete i dalje. Danas idem u igronce sa svojim sinom, u parkove i tako te stvari. Jer jednostavno, u podrumu smo čitavo, znači, detinjstvo bili, u podrumima smo se pod svijećom, znači, u mraku, igrali i družili. Šta smo mogli, ništa drugo. Jednostavno, kada čujemo sirena, bile su sirene dvije, znali smo da razlikujemo kad je početak napada i kad je kraj napada. Onaj kad je, znači, kraj, mi izlazimo, sankamo se kad je snijeg bio, igram se, ali uvijek smo morali biti tu negdje. Dragan Kožović rođen je Sarajlija. Kada je rat počeo, nije želeo da napusti grad u kome je proveo ceo život. Kaže da ljudi u Sarajevu tokom tog teškog perioda nisu obraćali pažnju na to da li je neko Bošnjak ili Srbin. Život je bio jako jeftin, u stvari, sad opet tu ponavljam stalno, mi smo imali ta neka tri raspoloženja, jedan dan plaćeš, drugi dan se smiješ, šta će dan, drago što si živ, tako smo u krug bili, eto 4 godine. A sjećanje, opet kažem, opet se, naravno da se sjećamo svega što se dešavalo, opet u sjećanju ostaju, opet nešto malo stvari lijepi što se desilo u ratu, a ne ružno su uvijek. Pokušao, naravno, staviti negdje po teh to. Šetnja centrom grada i prazne crvene stolice vratila su bivšeg fudbalera Željezničara Mehmeda Šljivu u 90. Sa dvoje male dece proveo je rat u opkoljenom gradu, često bez struje i vode. Bilo je užasno, stvarno. Nije se moglo izaći napolje, nije se moglo izaći da se nabavi koja namirnica ili nešto za djecu i tako. A pogotovo djeca nisu mila izlaziti, nismo im dozvoljavali da izlaze. Bilo je užas. Granate sa svih strana, ne znate gdje će past koja, koga će ubiti. Uvijek vidite nekoga na ulici da leži, snajper ga pogodio ili sad da mu pritrčite, da mu pomognete, kontate i vi ćete nastradati, ali opet se prilazilo i pomagalo svakome koji je god povrijeđen. U nizu praznih stolice i 1600 malih, u spomen na najmlađe žrtve rata u ovom gradu, na njima pored cveća ostavljene igračke. Njihovi vršnjaci danas su na ovom mjestu imali čas istorije, da ne zaborave one kojima je rat uskratio sve, pa i život.
6. april je dan koji je praktično nekako sudbinski vezan za istoriju Sarajeva. Ovaj grad osnovan je pre 550 godina. Oslobođen je u Drugom svetskom ratu baš 6. aprila 1945. godine. Pre 20 godina, upravo na ovaj dan, počeo je rat u Bosni i Hercegovini i počela je opsada Sarajeva. Da pogledamo u prilogu Peđe Obradovića kako je to izgledalo pre dve decenije. Ono što smo mogli da snimimo kamerom, snimili smo dosta dramatičnih scena. Tog 5. aprila 1992. godine pucnjima i snajpera po građanima koji su izašli na ulice protestujući protiv rata, takozvani bosanski lonac konačno je proključao. Počelo je stezanje obruča, prve granate pale su na grad dan kasnije. Sledećih 1425 dana grad je pod granatama i snajperskim hicima prvo Jugoslovenske narodne armije, pa onda Vojske Republike Srpske. Život u Sarajevu pretvorio se u pakao. 27. maja prve slike užasa obišle su svet, 19 poginulih i 160 ranjenih od tri granate koje su pale u ulici Vase Miskina, gde su ljudi stajali u redu za hleb. A onda je došla i zima i grad je ostao bez gasa, struje i vode. U opkoljenom gradu jedina veza sa svetom ostaje tunel prokopan do piste aerodroma koji kontrolišu Ujedinjene nacije. Na grad pada u proseku preko 300 granata dnevno. Rekordnih 3777 granata palo je 22. jula 1993. Sve zgrade u Sarajevu pogođene su tenkovskim granatama ili snajperskim hicima. Preko 35.000 zgrada, među kojima su bolnice, kulturni, verski objekti i mostovi, potpuno su uništeni tokom opsade grada. Srpska strana nikada nije prihvatila odgovornost za masakr na pijaci Markale 5. februara 1994. kada je od minobacačke granate stradalo 66 ljudi, a njih 197 je ranjeno. Markale su ponovo pogođene u avgustu 1995. odnevši živote 37 ljudi. Dva dana kasnije NATO je počeo vazdušne udare po pozicijama artiljerije Vojske Republike Srpske oko Sarajeva i to je početak kraja opsade koja će biti ukinuta tek u februaru 1996. 3 meseca posle potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Haški sud osudio je dva bivša generala bosanskih Srba za komandovanje nad opsadom Sarajeva. Stanislav Galić i Dragomir Milošević proglašeni su krivima za teror na civilima u Sarajevu i osuđeni na doživotnu kaznu, odnosno na 29 godina zatvora.